Poštovani gledaoci, dobrodošli u Hroniku opštine Varvarin. U narednim minutima gledat ćete. Svečanom akademijom Srednja škola Varvarin i Osnovna škola Jovan Kursula obeležile školsku slavu. Osnovna škola Sveti Sava u Bačini obeležila školsku slavu i veliki jubilej, 200 godina školstva u Bačini. Školsku slavu Svetog Savu i dan škole obeležila i Osnovna škola Mirko Tomić u Obrežu. Uskoro i rekonstrukcija objekta ove obrazovne ustanove. U predškolskoj ustanovi Naša radost u toku je realizacija projekta U vrtićima raste budućnost Srbije. Temnički poljoprivrednici sve više zainteresovani za proizvodnju kornišona. 62. manifestacija na izvoru kraj kisele vode u subotu 1. februara u Orašju. Svetosavskom akademijom u velikoj sali opštinske biblioteke Varvarin, Srednja škola Varvarin i Osnovna škola Jovan Kursula obeležile su školsku slavu Svetog Savu. Himnu Svetom Savi izveo je hor Osnovne škole Jovan Kursula, a prigodan program povodom ovog praznika pripremili su i izveli učenici Srednje škole Varvarin. I u područnim odeljenjima Osnovne škole Jovan Kursula u Gornjem i Donjem Katunu obeležena je školska slava, a priredbu povodom praznika izveli su učenici mlađih razreda ove obrazovne ustanove. Priredbi u Gornjem Katunu prisustvovali su i predsjednik opštine Vojkan Pavić, zamjenik predsjednika Skupštine opštine Bratislav Tašić i šef kabineta predsjednika Dušan Dragičević, a u Donjem Katunu pomoćnici predsjednika opštine Jelena Vesić i Dejan Milanović. U godini kada Osnovna škola Sveti Sava obeležava veliki i značajan jubilej, 200 godina školstva u Bačini, radi se kompletna rekonstrukcija i adaptacija ovog školskog objekta. Prema rečima direktorke Svetlane Pejić, radovi teku dobrom dinamikom, a povodom ovog jubileja, dana škole i školske slave, 27. januara je održana velika svetosavska priredba u kojoj su učestvovali svi učenici ove obrazovne ustanove. Evo da kažem da smo u ponedeljak obeležili dan škole, održana je svečana akademija, obeležen dan škole i školska slava Sveti Sava na kojoj su učestvovali učenici naše škole. Pored dana škole i školske slave, ove godine obeležavamo i jubilej naše škole, a to je 200 godina školstva u Bačini, tako da će, s obzirom da je u toku rekonstrukcija kompletne škole u Bačini, u toku cele školske godine ćemo imati niz ovih manifestacija vezanih za ovu temu. Sveti Sava je svečano prigodnim priredbama učenika nižih razreda, proslavljeni u izdvojenim odeljenjima u Orašju, Izbenici i Cernici, a svetosavskoj priredbi u Bačini prisustvali su i predsjednik opštine Varvarin Vojkan Pavić, zamjenica predsjednika Violeta Čolaković, predsjednik Skupštine opštine Dragoljub Stanojević, njegov zamjenik Bratislav Tašić i šef kabineta predsjednika opštine Dušan Dragičević. Osnovna škola Sveti Sava bila je i domaćin opštinskog takmičenja u odbojci, u kome su učestvovale sve osnovne škole sa teritorije Varvarinske opštine u kategorijama dečaka i devojčica. U osnovnoj školi Mirko Tomić u Obrežu, priredbom učenika koji pohađaju ovu obrazovnu ustanovu, obeležena je školska slava Sveti Sava i dan škole. Prema rečima direktora škole Bojana Tomića, tokom ove godine sredstvima dobijenim od strane Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije biće rekonstruisana i adaptirana i ova obrazovna ustanova. U ponedjeljak 27. januara održana je priredba povodom školske slave Svetog Save, tad je ujedno i dan naše škole. Učenici cele škole od 1. do 8. razreda su učestvovali u priredbi, kao i svi nastavnici. Krajem decembra 2019. godine dobili smo obaveštenje od Kancelarije za javno ulaganje i upravljanje o odobravanju projekta. Vrednost projekta je 116 miliona dinara bez PDV-a. U okviru projekta očekuje se adaptacija kompletne škole kao i izgradnja sale za fizičko, koja je od ključnog značaja za učenike naše škole. U toku je izbor izvođača radova i nadam se u što kraćem roku da će se realizovati celokupan projekat.
obeležavanju školske slave u Obrežu. Prisustvovali su i predsednik opštine Varvarin Vojkan Pavić, zamenik predsednika Skupštine opštine Bratislav Tašić, šef kabineta predsednika opštine Dušan Dragičević i član opštinskog veća Ivan Arsić. A najmlađim učenicima ove obrazovne ustanove podeljeni su i paketići koje je obezbedila lokalna samouprava. U predškolskoj ustanovi Naša radost u toku je realizacija projekta U vrtićima raste budućnost Srbije, čiji je jedan od ciljeva unapređenje koordinacije i saradnje relevantnih učesnika u pružanju kvalitetnih usluga kroz unapređenje dostupnosti predškolskih usluga za decu iz osetljivih društvenih grupa, podsjeća direktorka Varvarinskog vrtića Dragana Savić. U organizaciji Ministarstva nauke, prosvete i tehnološkog razvoja ustanova PU Naša radost u Varvarinu je dobila određena sredstva za realizaciju projekta na temu Dođite nam svi i uključuje broj dece koji se nadamo da će biti veći od 40 i radi se intenzivno još uvek na tome, a cilj samog projekta jeste obuhva dece koja praktično nisu u sistemu predškolskog vaspitanja i obrazovanja, što znači da se odnosi na ciljne grupe koje su u okviru dece koje imaju različite socijalne potrebe i koja nisu do sada pohađala predškolski plan i program. Pohađanje programa je ono što je jako bitno, naravno, i što roditelje veoma interesuje, jeste besplatno. Mi smo podelili flajere i određene plakate smo istakli na više različitih mesta u Varvarinu da bi roditelji što mogli bolje da se upoznaju, naravno, i ukoliko su zainteresovani jave na naše brojeve telefona. Evo, ovom prilikom apelujem na roditelje da se što u većem broju uključe u sam projekat i upisivanje dece. Deca će imati jedan prostor koji će biti, da kažem, idealan prostor u smislu celokupnog sredine koji ih okružuje, znači didaktičkog materijala, tehničke pomoći, nameštaja, radno-igrovnih sredstava i sa njima će da rade vaspitači 5 dana u nedelji po 4 sata u zavisnosti od toga kakav će organizacija vaspitno-obrazovnog rada biti u toku nedelje. Naravno da su to uključeni i roditelji koji mogu da jednostavno budu upućeni u rad i napredak svoje dece tako što će kroz osmišljene radionice, igraonice, različite posete i drugih stručnih saradnika, pedagoga i psihologa moći da prate uporedo sa svima nama rast i razvoj svoje dece. Kao što je poznato, ova je funkcija ovog programa jeste da stimuliše celoviti razvoj uključenog deteta, da pruži mogućnost za socijalizaciju i podršku razvoju posebnih sklonosti i interesovanja uz uvažavanja perspektive deteta. Program, kao što sam već istakla, prilagođava se potrebama dece, porodice kao i lokalnom kontekstu. Otvoren je i spreman na promene u skladu sa uslovima u kojima se odvija. Većina nas koji radimo sa decom, naravno i prosvetnih radnika, znaju da je predškolski period doba u kojima se postavljaju temelji buduće ličnosti kako intelektualnom, tako i socioemocionalnom, jezičkom, fizičkom i zdravstvenom pogledu, te stoga značaj predškolskog vaspitanja i obrazovanja i ovakvih projekata je izuzetno bitan. Vrlo je važno voditi računa o tome da se ti temelji postavljaju u tom takvom jednom periodu, a ovaj projekat nudi široku lepezu programa i usluga koje se nude. Ono što je posebno interesantno jeste da će biti naravno razgovora i
poseban dan kada ćemo posvetiti ekologiji, koja je vrlo bitna za rad sa decom predškolskog uzrasta u oblasti, naravno, životne sredine, gde će deca sticati elementarna saznanja o svetu koji ih okružuje, o načinima i aktivnostima istraživanja i upoznavanja sveta oko sebe. Ciljne grupe ovog programa, kao što sam već rekla, jesu deca uzrasta od 3 do 5,5 godina i osim podsticanja i jačanja značaja ekološke svesti o značaju društvene sredine, deca će moći da se druže i da razvijaju svoje prirodne potencijale. Naravno da uporedo sa ovim projektom, organizacijom prostora, sredine i aktivnosti, vodimo računa o edukaciji kako vaspitnog kadra koji će da radi, naravno, u okviru tog projekta i timova, tako i sa decom. Shodno tome, 24.12. sa početkom u 10 časova u prostorijama naše ustanove održana je obuka na temu zašto je važna diversifikacija i kako ćemo je kvalitetno ostvarivati. A ciljevi obuke bili su pre svega osnaživanje vaspitača da razumeju smisao i važnost diversifikacije programa i usluga koje nudi predškolska ustanova, predstavljanje diversifikovanih programa i podrška razvijanju prakse i daljem građenju kvaliteta programa. Kada govorimo o jednom, da kažem, interesovanju i jednom uključivanju roditelja u sam projekat, što se tiče vaspitne grupe, odnosno projekta koji se odnosi na grupu u Obrežju, priličan broj dece se uključio, ima velikog interesovanja. Za drugi deo projekta koji će da se održava pri školi u osnovnoj školi Jovan Kursul u Varvarinu, takođe imamo dece na čekanju, tako da bi negde oko između 10. i 15. februara projekat trebao da krene u praktičnu realizaciju, te stoga apelujem još jednom na sve roditelje i sve ljude koji žele da uključe svoju decu, sve prijatelje, saradnike u ovaj projekat, obzirom da je ovo jedinstvena prilika koje možemo da pomognemo svoje deci i da radimo na široj edukaciji dece predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Sam projekat će trajati 3 godine, pa eto jedne prilike da se svi zajedno družimo i da učestvujemo u realizaciji ovog projekta koji nam je ujedno dao i priliku i poverenje Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Proizvodnja kornišona u Temničkom kraju proteklih godina je sve popularnija i sve veći broj poljoprivrednih proizvođača se odlučuje za proizvodnju ove povrtarske kulture. A prema rečima jednog od otkupljivača za teritoriju Varvarinske opštine, Nemanje Čolića, ove godine je i otkupna cena veća u odnosu na prošlu. Kao i svake godine, u saradnji sa firmom Florakom iz Konjuha organizujemo ugovorenu sadnju krastavca kornišona na teritoriji opštine Varvarin. Finansiramo kompletnu proizvodnju. Ove godine otvaramo još jedan, pored otkupnih mesta u Bačini i u selu Varvarinu, otvaramo i otkupno mesto u Obrežju, gde ćemo malo da se dotaknemo i paraćinskog kraja. Kompletnu proizvodnju finansiramo. Imamo usluge konsultinga, zaštitara koje idu na naš teret. Ove godine je cena veća nego prošle godine i krećemo sa početnom cenom u iznosu za prvu klasu 90 dinara, drugu klasu 60 i treću klasu 15. Takođe pratit ćemo i stanje cena na terenu i porast cena. U Domu kulture u Orašju, u subotu 1. februara sa početkom od 20 časova, bit će održana tradicionalna 62. po redu manifestacija na izvoru kraj kisele vode.
najavljuje predsednik Saveta mesne zajednice Orašje Goran Nikolić. Takmičenje pevača Matera na izvoru Krekisele vode prvi put je organizovano daleke 1958. godine i do danas je pred publikom u Orašju nastupilo preko 1000 pevača Matera, kao i brojni orkestri. 1. februara u Domu kulture održava se tradicionalna 62. po redu manifestacija na izvoru Krekisele vode. To je takmičenje pevača Matera, kao što znate, koje se održava svake godine i jedno je od najstarijih u našem kraju, u našoj opštini, Rasinskom okrugu, a verovatno i mnogo šire. Audicija takmičara je u 18 časova, kao i prijave. Početak programa je u 20 časova. U programu učestvuje Kulturno-umetničko društvo, Vuk Karadžić iz Orašja, koji je organizator ove manifestacije, uz pomoć, normalno, mesne zajednice. Sve ovo, normalno, prati i veliki broj donatora. Pokrovitelj je Skupština opštine Varvarin. Dođite kako biste uveličali ovu našu manifestaciju. Za prva tri mesta obezbeđene su novčane nagrade, a u programu učestvuje i Kulturno-umetničko društvo Vuk Karadžić. Organizatori su Mesna zajednica Orašje i Kulturno-umetničko društvo Vuk Karadžić pod pokroviteljstvom opštine Varvarin. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Hronika opštine Varvarin.